Dobrodošli u vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić najavio je danas tokom prijema predstavnika udruženja roditelja i deca obolele od retkih bolesti u predsedništvu da će za njih država obezbediti dodatnu finansijsku pomoć pored predviđenih 7,2 milijarde dinara u 2024. godini. Mi smo sa 130 miliona dinara došli do ulaganja od 7,2 milijarde dinara u 2024. i to će biti više. Mi smo u dogovoru sa predsednicom vlade, ministrom finansija, ministrom zdravlja, ovde prisutnima ministrima Kisić i Selakovićem, dogovorili i to da odmah idemo na izdavanje vaučara za apoteke za kupovinu lekova i suplemenata. To je negde 35.000 dinara po osobi za ovu godinu, ukupno 100 miliona dinara, rekao je Vučić. Kako je rekao, pod dva ide sa izdavanjem vaučara za rehabilitaciju u banjama, planinama i na moru preko Crvenog krsta u Baušićima. Godišnji sastanak Svetskog ekonomskog foruma u Davosu počeo 11. i trajeće do 19. januara. Na njemu učestvuje više od 100 predstavnika država, sve glavne međunarodne organizacije, 1000 partnera foruma, kao i lideri civilnog društva, stručnjaci, predstavnici mladih, preduzetnici. Na forumu će učestvovati predsednik Srbije Aleksandar Vučić, pošto je svrstan među 30 vodećih svetskih političara koji će biti na skupu. Prijavljivanje za turističke vaučere za odmor u Srbiji počelo je u ponoć na šalterima 4 ekspoziture Pošte Srbije koje rade 24 časa, a nastavljeno je danas po otvaranju više od 1500 ekspozitura širom zemlje. Ispred pošta u opštini Stara Pazova od ranih jutarnjih časova bili su dugački redovi zainteresovanih lica za subvencionisane vaučere za zimski odmor. Svih 100.000 vaučera u Srbiji je podeljeno za nekoliko sati. Za one koji su po njih došli nakon 10 časova, vaučera više nije bilo. Ministarstvo turizma i omladine saopštilo je da je krajnji rok za korišćenje vaučera 20. novembar, a Pošta Srbije će građanima vaučere dostaviti na adresu kao vrednosno pismo. Podaci Ministarstva za brigu o selu pokazuju da je došlo do pozitivnog pomaka u vezi sa povratkom mladih na selo, pogotovo u Vojvodini. Zahvaljujući merama resornog ministarstva, do sada je useljeno 2650 kuća sa 10.000 ljudi, od kojih su preko 3.000 deca. Na osnovu kvalitetne infrastrukture, interneta i postojanja osnovnih uslova za život, mladi naseljavaju napuštene kuće i na severu Banata. Šahovski velemajstor Aleksandar Inđić poneo je titulu Zaslužni građanin Vojke za 2023. godinu. Priznanje mu je uručeno na tradicionalnoj dodeli nagrada za najuspešnije Vojčane u prethodnoj godini, koju već 17 godina svakog 13. januara u oči dočeka Srpske nove godine organizuje mesna zajednica Vojka uz podršku opštine Stara Pazova. Najbolji poljoprivrednik je Zoran Družetić. Tanja Radojčić je ponela ekološku nagradu za uređeno dvorište. Radovan Dudić, vlasnik kompanije Vatra DOO u Vojki, najbolji je privrednik za 2023. godinu. Nagradu Doprinos kulturi poneo je akademski slikar Siniša Zeković. Za najboljeg sportistu proglašen je fudbaler Nebojša Skopljak. Specijalnu nagradu za humani rad dobila je medicinska sestra Snežana Rosić. Nagrade je uručila Jelena Iđić, predsjednica Saveta mesne zajednice Vojka, a svečanost dodele je organizovana kao i uvek u prostoriji Doma kulture u Vojki u prisustvu brojnih gostiju. Danas je plavi ponedeljak, najdepresivniji dan u godini. Ovaj naziv nije zasnovan na naučnim činjenicama, već se često koristi kao marketinški trik. Ipak veće emocionalne izazove mnogi ljudi osjećaju tokom zimskih meseci, kada su dani kraći, temperature niže, a praznici iza nas. Teoriju plavog ponedeljka uspostavio je 2004. godine Cliff Arnall, velški psiholog koji je predavao u večernjoj školi obrazovnog centra univerziteta. Samoproglašeni guru je uzeo u obzir niz faktora, uključujući vremenske uslove, dugove, vreme od Božića i motivaciju.
Stigli smo i do informacija iz sporta. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove otputovale su u francuski grad Milouz na posljednji meč grupne faze Lige šampiona. Jedinstvo trenutno u grupi A zauzima treću poziciju ispod Milana i turske Vakif Banke i sa bodom prednosti ispred ekipe Milouza. Jedinstvo je u prvom meču pobedilo Milouz sa 3-2, što je i jedina pobjeda u ovom najboljem evropskom takmičenju. Ukoliko naše odbojkašice savladaju francuskinje, zadržat će treće mesto, što će im omogućiti nastavak takmičenja u Evropi, ali u kupu CEF. Utakmica se igra sutra u 19:00 u dvorani u Milouzu, a direktan prenos je na TV Arena Sport 2. Košarkaši Dunava su na startu drugog dela sezone u drugoj muškoj ligi Srbije na gostovanju u Vladičinom Hanu savladali Moravu rezultatom 63-107. Protivnik se nalazi na začelju tabele bez pobjede u dosadašnjem delu takmičenja, pa je Dunav bio apsolutni favorit i sve osim pobjede bilo bi iznenađenje. U narednom kolu Dunav u izuzetno bitnoj utakmici dočekuje Beko, od koga je poražen u prvom delu u Padinskoj Skeli. Utakmica Dunav-Beko igra se u petak od 18:30 u dvorani Park u Staroj Pazovi. Kuglaši Jadrana su u 10. kolu Superlige Srbije izgubili u Golubincima od aktuelnih šampiona i lidera na tabeli ekipe Beograda sa 3-5. Jadran se nakon 10 odigranih utakmica nalazi na 7. mjestu na tabeli sa ukupno sakupljenih 7 bodova. U 11. kolu Kuglaši Jadrana dočekuju Partizan 18. januara u 18:00. U utorak hladnije uz postepeni prestanak snega i razvedravanje, ujutro na severu sredinom dana i u ostalim predelima Srbije. Vetar slab i umeren severozapadni i zapadni, najniža temperatura od -4 do 2, a najviša od 2 do 6 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.